Osnovna škola Olga Milošević je realizator okružnog takmičenja iz biologije, čiji su organizatori Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Srpsko biološko društvo. 70 učenika učestvuje na okružnom takmičenju iz biologije. Danas će rešavati test u trajanju od 60 minuta, na kome će moći da osvoje maksimalno 100 bodova. Takmičenje je počelo u 11 časova, završit će se danas u 12 časova. Učenici koji budu osvojili više od 91 boda na ovom takmičenju, ostvarit će pravo da se plasiraju i učestvuju na republičkom takmičenju iz biologije. Učestvuju pretpostavljam i učenici osnovne škole Olga Milošević. Kakva su vaša očekivanja? Pa očekivanja su uvek naše očekivanja su uvek pozitivna. Videćemo se zavisi od težine testa. Inače na takmičenju učestvuju učenici 5., 6., 7. i 8. razreda, s tim što se za učenike 5. i 6. razreda na ovom nivou takmičenje završava, što znači da samo učenici 7. i 8. razreda mogu da se plasiraju i da učestvuju na narednom nivou takmičenja iz biologije.